Devet opozicionih stranaka, odbornika, SNSD-a, socijalista i radikala napustilo je sjednicu Skupštine opštine Teslić. Navode da opštinske organi opstruišu razvoj Banje Vrućice. Načelnik sve demantuje. Kap koja je opoziciji prelila čašu jeste zahtjev Banje Vrućice za izmjenu regulacionog plana. Kažu već četvrtu skupštinu, SDS-ov načelnik Milan Miličević ovu tačku ne želi da stavi na dnevni red. Pozadina je tvrde političke prirode, čime se, kako navode, opstruišu investicije. Zbog toga su napustili sjednicu. Tim projektom bi se otvorila nova radna mjesta za minimum 15 novih radnika i zato apsolutno je nejasno koji to razlog može da bude sabotiranje od strane opštine, osim raznoraznih političkih igrarija. U svojim kuloarima pričaju da neće to nikad staviti na dnevni red, pazite. A po mene je u stavu, evo recimo, socijalističke partije nepojmljivo da neki lični animoziteti, političke opredeljenje, da to bude kočnica praktično za razvoj Teslića. Zahtjev za izmjenu regulacionog plana investitor Banja Vrućica podnijela je radi rekonstrukcije motela Kiseljak i izgradnje banket sale. Zašto nije stiglo na dnevni red, objašnjenje ima načelnik Teslića. Sve je to jasno, sve je to inscenirano politički, ali vrlo je rješivo i bit će rješeno u vrlo skorom periodu. Kada oni budu ozbiljno shvatili vrijeme, mjesto, gdje se nalaze, šta su zakoni, šta su procedure i kada to ispune. Ako to ispune sutra, to će ići prekosutra na dnevni red skupštine. U odgovoru, zvaničnom odgovoru kažu, nismo bili u mogućnosti da uvrstimo vaš zahtjev za izmjenu regulacionog plana, pošto u zahtjev niste priložili idejno rješenje. Sljedeća rečenica. Idejno rješenje nije neophodno. Sjednicu su napustili svi opozicioni odbornici, osim dva odbornika SNSD-a. Koji su njihovi motivi, nismo saznali.